Javni poziv raspisujemo zarad čitavog društva u Srbiji. Kroz programe naučne komunikacije zajedno podižemo nivo naučne pismenosti i širimo naučnu kulturu. Posebno obraćamo pažnju na male sredine i pojedince koji nauku komuniciraju u mestima izvan velikih gradova. Sredstva se odvajaju i za sva zainteresovana naučna, naučno-stručna društva, škole, centre za stručno usavršavanje, udruženja i druge organizacije. Preko naučnih klubova, javni poziv dostupan je i za sve pojedince koji svoj projekat promocije i popularizacije nauke i tehnike mogu da prijave za finansijsku podršku centra. Za sve istraživače i istraživačice, inženjerke i inženjere, nastavnike i nastavnice, lekare i lekarke, novinare i novinarke, režisere i režiserke, sve one koji vole nauku, bave se njom i svoja znanja umeju da prenesu drugima na inovativan i zanimljiv način. Baš kao i ostali programi i aktivnosti Centra za promociju nauke, javni poziv je tokom godina rastao i evoluirao. Danas je konkurs podeljen u tri kategorije, a svaka je posebno finansirana i obuhvata različite tipove projekata. Prva kategorija raspisuje se za projekte popularizacije i promocije nauke u trenutno 15 naučnih klubova širom Srbije. Druga kategorija obuhvata male i velike projekte promocije nauke u čitavoj zemlji. A treća kategorija raspisuje se za podršku idejnim rešenjima za interaktivne eksponate u parkovima nauke. Na javni poziv možete se prijaviti putem elektronske aplikacije preko koje se prikupljaju prijave i dostavlja potrebna dokumentacija. Nakon prijava, nezavisna stručna komisija ocenjuje radove i formira se rang lista. Stručnu komisiju čine naši renomirani naučnici, naučni novinari, urednici i kustosi, nastavnici i profesori. Na osnovu rang liste donosi se odluka o projektima koji dobijaju finansijsku podršku. Ove godine javni poziv raspisan je u teškim okolnostima pandemije i vanrednog stanja u Srbiji. Ipak, čak i u takvim uslovima, na adresu centra stiglo je preko 170 prijava. Finansijsku podršku dobilo je 40 novih programa koji će ove godine imati premijeru širom naše zemlje. Centar za promociju nauke sprema javni poziv za 2021. godinu. Za sve vas koji ste inspirisani naukom i želite da predstavite drugima. Jer nauka je super.